Također, pazite hadis gdje stoji da je Aisha radijallahu anha progovorila negativno za jednu od žena Allahovog poslanika, za Safiju, pa je rekla kako je niska pred Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, subhanallah, kako je niska, ništa drugo. Pa se naljutio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Aishu je najviše voleo. Pazite, Aishu je najviše voleo od svih drugih žena. Aishu je voleo više od ashaba, od Ebu Bekra, od svega drugog, od svih drugih. Međutim, kad je to rekla, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, rekla si toliko teške riječi, kad bi se pomiješale sa morom, uprljale bi more. Rekla si toliko teške riječi, kad bi se pomiješale sa vodom mora, uprljale bi tu vodu. Pazite koliko su teške riječi, koliko mi puta i šale, koliko mi puta opsujemo, ne uzubila, i šale, šališ si, psuješ. Ti misliš to niko ne pamti, to se nigdje nije zapisalo. To se, pazite, mi smo programirani od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, dato nam je da možemo da izaberemo put dobra i put zla. Mi smo programirani, od nas se traži dobro. Od nas se traži svaka riječ da je dobra i pozitivna. I onda čovjek počne da govori druge stvari. Pazi, uzmeš kompjuter programiran da kuca normalno. Međutim, bacati po neko slovo koje ti nećeš, on stisne drugačije. Telefon, ti kucaš, on ti drugo slovo bacuje. Krš, ne valja, mahni mi ga. Jedno slovo griješi, nije cijeli program. Isto insan. Jedan grije, psuje, ogovara i šale i smijava se. Grije, baci ga odmah i bit će taj njegov grije kažnjen. Zato što ne radi po programu koji od njega tražen da radi. Zato upozoravam sviju, ne i šale ni slučajno. Ružna riječ ni u šumi. Nema psovke, nema ogovaranja, nema ismijavanja, ni u šali. Jer sve to neko piše, zaduženo, on neće da pusti melek koji je zadužen da piše. Ako ne zapiše, onda je prevario, obmanuo je, nije ispunio ono što je zaduženo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zadužen je da svaku riječ zapiše. Jedan piše dobro, jedan zlo. Šta misliš, onda kaže, ovo je ništa, neću da piše. Može to da kaže melek, neću da pišem što ovaj čovjek priča. Piše sve. I na onome svijetu će biti, šta je sve zapisano da vidim. Pa kad čovjek vidi knjigu svoju, pa će se začuditi, gospodaru, šta je ova velika knjiga.